Građani su mogli od 8 do 16 časova da obave kardiološke i oftamološke preglede, kao i analize štitaste žlezde i tumor markere prostate. Za preglede u Jagodinskoj bolnici bilo je angažovano 10 lekara. Pacijenti su mogli bez čekanja i zakazivanja brzo da obave sve predviđene specijalističke preglede. Mogli su da se pregledaju i oni bez zdravstvenih knjižica. Meni mnogo znači na zdravstvenu knjižicu i kontroliše se na taj način. Dolazimo često, dolazimo. I nema stvarno knjižici i onda vam je ovo super što dođe. Nema ni mnogo čekanja? Pa nema čekanja, nema. Baš je lepo. Nemam da idem tamo vamo, nego odmah tu uradim i to sve. Dobro je. Ja mislim da su super, pogotovo što ne čekamo mnogo, to je super. Nema gužva, lepota Božija, da idem od lekara do lekara. Znate već kako je, ovo je odlično. Ovo je korisno, dobro, lepo organizovano. Šta da vam kažem, da vidimo, preventiva. Preventivni lekarski pregledi su dali rezultate jer je tokom prethodnih meseci nekoliko hiljada ljudi upućeno na dalje lečenje, a uglavnom su dijagnostikovane maligne i kardiovaskularne bolesti. Odziv izuzetno dobar, kao i na svakoj akciji. Podsjetit ću vas, mi smo do sada preko 125.000 preventivnih pregleda obavili za prvih, ajde da kažemo, 7 preventivnih akcija. Statistika pokazuje da smo preko 3.000 pacijenata pravovremeno dijagnostifikovali i uputili na dalje lečenje, tako da kompletna akcija koja se organizuje 8. mjesec za redom pokazala je veliku opravdanost u prevenciji onih, da kažemo, najtežih oboljenja. Ministarstvo zdravlja nastavit će sa ovakvim akcijama jer je cilj da se jača preventiva i rano otkrivanje bolesti.